Završilo se onako kako i počelo, bledo, bezidejno, tromo, neubedljivo. Mlada fudbalska reprezentacija Srbije doživjela je potpuni debakl u kvalifikacijama za evropsko prvenstvo, koji je zaokružen porazom od Bugarske u Gornjem Milanovcu 2-1. Selekcija Ilije Stolice delovala je potpuno nemoćno u ovom meču. Posljedice razočaravajućeg remija u Letoniji osjećale su se gotovo svih 90 minuta, pa Orlići sve do samog finiša susreta nisu uspjeli da upute direktan udarac u okvir gola rivala. To dovoljno govori o potpunoj nemoći sastava koji je ovaj ciklus zajedno sa selektorom ušao sa najvišim ambicijama. Jedino što su imali na ovom susretu izabranici Ilije Stolice bio je posjed lopte, ali nije bilo prave ideje niti upotrebljivog pasa u završnici, dok su sa druge strane Bugari strpljivo čekali svoje šanse i u potpunosti su ih iskoristili. Bugari su sa ovom pobjedom sačuvali teoretske šanse da se domognu drugog mesta i mogućnosti da se plasiraju na završni turnir. Razočaravajući bilans Orlića, dva kola pre kraja kvalifikacija glasi 2 pobjede, 2 remija i 4 poraza, osvojenih 8 bodova i 4. mjesto u grupi 5. Bugari su preskočili Srbiju na tabeli i imaju 3 boda više od naše reprezentacije. Poljska ima bod manje od lidera Rusije i ove dve selekcije gotovo sigurno će ići na evropski šampionat. Poljaci sada imaju 8 bodova više, utakmicu manje, 2 kola pre kraja, pa Srbija više nema ni teoretske šanse da se bori za 2. mjesto i plasman na evropsko prvenstvo, kao jedna od 5 najbolje drugoplasiranih selekcija. Posle 3 uzastopna učešća na evropskim šampionatima, tamo na narednom neće biti naše selekcije. Orlići će do kraja kvalifikacije odigrati još 2 utakmice, kući sa Poljskom i u gostima sa Estonijom.